predstavni regionalno košarkaški savez Istočne Srbije, Uroš Pavlić i sestra Ivana Jovanovića, Ana Jovanović, uručiće momcima iz Pirota nagradni ček od 100.000 dinara, kao i slot za Challenger u Novom Sadu od 3. jura. Naravno idu i medalje i pekar. I za prvo mesto i bebu su dobili. Ok. Evo kapitan, to je medalje. Nema na šupu, ono naši, kad drmaš, kad drmaš.